Poštovani domaćine Miranoviću, dame i gospodo novinari, više je razloga zbog čega smo danas ovdje u Kokotima u Podgorici, Donjim Kokotima u Podgorici. Osnovni razlog je svakako predstavljanje rezultata javnog poziva za podršku izgradnje sistema za navodnjavanje. Drugi razlog je da i ovom prilikom, kako to i redovno činimo, predstavimo primjer dobrog poljoprivrednog gazdinstva i predstavimo vrijednog domaćina. Sljedeći razlog je predstavljanje dosadašnjih rezultata mjera direktnih plaćanja u biljnoj proizvodnji i konačno naša ambicija je danas da vas upoznamo sa rezultatima dosadašnjim javnog poziva za podršku investicijama u sektoru povrtarstva. I ovom prilikom smo svi zajedno na terenu, kod vrijednog domaćina, uvijek u nekoj drugoj opštini, bilo na sjeveru ili na jugu. Zahvaljujem se još jednom našem današnjem domaćinu Dejanu Miranoviću i njegovoj porodici na gostoprimstvu ovdje u Donjim Kokotima u Podgorici. Sa svojim bratom, koji je svojevremeno ostao bez posla kao tehnološki višak u Radoju Dakiću, Dejan je nastavio porodičnu tradiciju bavljenja poljoprivrednom proizvodnjom. Miranovići su na svom gazdinstvu vrijednim i posvećenim radom uz kontinuiranu podršku ministarstva uspjeli da izgrade gazdinstvo za primjer, aktivirajući ukupno svoje poljoprivredno zemljište, ali uzimajući u zakup i okolne poljoprivredne parcele. Dejan je uz podršku ministarstva realizovao brojne projekte i ostvario bespovratnu podršku za nabavku mehanizacije, za preradu na gazdinstvu, za podizanje voćnih zasada kako jagode, tako i trešnje i korisnike subvencija po hektaru. Pored toga, sjetimo se u maju ove godine u Pljevljima, Dejan je bio jedan od onih 168 korisnika sa kojima je potpisan ugovor o podršci investicijama. Konkretno za ovo poljoprivredno gazdinstvo podrška se odnosila za izgradnju novog plastenika u površini od 2700 metara kvadratnih i za tu investiciju ovo gazdinstvo je dobilo bespovratnu podršku u iznosu od 30.000 eura. Također, Dejan je ove godine dobio i 50% uloženih sredstava za realizaciju ovogodišnje investicije u sistem za navodnjavanje i bušenje bunara. Dakle, to je primarni razlog našeg današnjeg dolaska i promovisanja te jedne važne mjere koja je po prvi put definisana ove godine u našem agrobudžetu. Pored finansijske podrške, kroz sve ove navedene mjere, svim zainteresovanim gazdinstvima kao i ovome, obezbijedili smo kontinuiranu, stručnu i savjetodavnu podršku. Od prezentacije mjera podrške, sjetimo se, nakon usvajanja agrobudžeta bila jedna intenzivna kampanja od svih stručnih savjetodavnih službi kako bi se domaćini upoznali sa mogućnostima koje daje naš agrobudžet i ostale mjere podrške. Zatim, imali su podršku u pripremi biznis planova i aplikacija za sve ono što su bile mogućnosti, do stručnih i savjetodavnih usluga neposredno na terenu rešavajući određene probleme tokom samog procesa poljoprivredne proizvodnje. Sa današnjim ovim dolaskom ovdje, kao i svim ostalim izlascima na teren, mi zajedno, siguran sam, imamo potrebu i želimo da promovišemo naše vrijedne poljoprivrednike, da promovišemo poljoprivredu kao unosan biznis, da promovišemo naše proizvode, domaće proizvode, koji po svom kvalitetu i svojstvima zavređuju da se nađu na svim trpezama. Uzmimo primjer samo ovoga gazdinstva i kažimo da jagode koje se uzgajaju na ovom poljoprivrednom gazdinstvu i koje se beru tokom 100 dana na površini od 2,5 hektara, od branja do rafova u prodavnicama, dakle do potrošača, stignu za manje od 2 sata. I sigurni smo i tvrdimo i stojimo iza toga
da kvalitet i nutritivne vrijednosti takvih proizvoda, takvog proizvoda, nemoguće je dostići bilo kojim uvoznim proizvodom koji su predmet dugotrajnih skladištenja ili dugotrajnog transporta. To je strateška prednost domaće poljoprivrede i vrijednost naših domaćih proizvoda. Zbog svega ovoga upućujem čestitke i izraze poštovanja za rad i rezultate porodice Miranović i očekivanje da oni budu još jedan podsticajan primjer za mnoge druge proizvođače i one koji sebe vide u biznisu u sektoru poljoprivrede. Razmišljaju da krenu u taj sektor sa svojim biznisom. Kada je riječ o predstavljanju rezultata ovog javnog poziva, želim da vas upoznam sa osnovnim informacijama, da prije svega da podijelim sa vama taj utisak, odnosno da svi zajedno svjedočimo sve snažnijeg negativnog uticaja klimatskih promjena na sve aspekte hidrološkog ciklusa, a posebno na poljoprivrednu proizvodnju, kroz sve češće i izraženije i suše i poplave. Prognoze, nažalost, pokazuju da će se taj trend nastaviti i u narednom periodu. Ove godine u Crnoj Gori zabilježen je rekordan broj dana sa temperaturama iznad prosjeka i rekordno niske padavine i vodostaji na svim vodotocima. U situaciji u kojoj se značajna površina zemljišta, nažalost, ne navodnjava, ovi rizici su utoliko i veći. Imajući u vidu ove činjenice, ministarstvo je ove godine kreiralo novu mjeru i objavilo javni poziv za dodjelu podrške investicijama u sektoru poljoprivrede kao sistemsku podršku poljoprivrednim proizvođačima u suočavanju sa sve izraženijim rizicima koje donose sve češće sušne godine. I mislimo da je to dobra mjera bila i uvjereni smo da ona u narednim godinama treba da ima svoj još snažniji kapacitet, finansijski i još veći obuhvat potencijalnih korisnika. Ovo je jedna mjera od 23 mjere koje smo definisali u ovogodišnjem agrobudžetu i za nju smo odvojili bili 250.000 eura, a podsjetit ću vas da je 27 mjera iz politike ruralnog razvoja ukupno imao finansijski izraz od 18,7 miliona eura. Za ovaj javni poziv, po osnovu ovog javnog poziva, odobrili smo 59 aplikacija, oni koji su ispunili definisane kriterijume javnog poziva i najviše odobrenih aplikacija je iz središnjeg dijela, 41 aplikacija ili 68% ukupno odobrenih, iz sjevernog regiona 14 aplikacija ili 23%, a iz primorskog 5 aplikacija ili 8%. Najviše investicija je bilo, kao i na ovom gazdinstvu, u sektoru voćarstva, vinogradarstva i maslinarstva, 30, u sektoru ratarstva je bilo 12, u kombinovanom sektoru 10 i u sektoru povrtarstva 7. Ukupan iznos investicija koje će se realizovati kroz ovu mjeru iznosi preko 400.000 eura, a ministarstvo je obezbijedilo bespovratnu podršku u iznosu od preko 160.000 eura. Realizacijom ove mjere, dakle, izgradit će se ili je već uveliko izgrađeno 59 bunara, ukupne dubine preko 3.000 metara, čime će se stvoriti uslovi za navodnjavanje preko 160 hektara poljoprivrednog zemljišta. Dakle, jedan značajan iskorak u ovoj godini. Vjerujem da će sve veći rizici koji stoje pred sektorom poljoprivrede u budućnosti udružiti napore sa različitih nivoa, rekao bih jednako sa stručnog, naučnog, civilnog, državnog nivoa, sa preduzetničkog nivoa, dakle poslovnog, očekujući svakako da i sektor osiguranja, mislim da je veoma važno da i taj sektor danas napomenemo, ukažemo, pozovemo, prepozna i ove rizike
rizike sušnih godina, unapređujući i metodologiju i obuhvat svojih programa koji će uvažiti realno stanje. Donošenje odluka u oblasti upravljanja poljoprivrednim klimatskim rizicima, pored ekonomske dimenzije, koja je svakako važna, ali se mora uvažiti i socijalna dimenzija, jednako kao i ekološka dimenzija sa aspekta održivosti upravljanja sa vodnim resursima. Kao što sam kazao, naša obaveza je i ideja da danas, pored ovog javnog poziva, da vam damo kratke informacije vezano za realizaciju direktnih plaćanja u sektoru poljoprivrede, za biljnu proizvodnju. I podsjetit ću vas da smo ove godine definisali mjeru koja je direktnim plaćanjima obuhvatila sve obradive površine, jednako i ratarstvo, i povrtarstvo, i voćarstvo, i vinogradarstvo, dakle ukupni sektor biljne proizvodnje, pri čemu smo povećali subvenciju po jednom hektaru sa 160 na 180 eura. I izvještaj je da i u ovoj godini do sada pravo na tu subvenciju iskoristilo 1514 proizvođača i za tu podršku je krajem avgusta, dakle nedavno, isplaćeno 787.000 eura. Oko 59% tih korisnika je sa sjevera, 35% iz centralnog regiona i 6% iz primorskog. I informacija povodom realizacije javnog poziva za podršku investicijama u sektoru povrtarstva, čime su poljoprivredni proizvođači imali mogućnost da dobiju podršku za nabavku sjemena, sadnog materijala, dijelova sistema za navodnjavanje i kroz tu mjeru. I želim da vas informišem da je kroz taj javni poziv 247 proizvođača investiralo 834.000 eura, a da je iz agrobudžeta dobilo bespovratnu podršku u iznosu od 358.000 eura. Dakle, to je u najkraćem, da kažem, izvještaj po osnovu ova dva javna poziva sa akcentom na sisteme za navodnjavanje, odnosno na bušenje bunara, direktna plaćanja u sektoru poljoprivrede, podrška investicijama u sektoru povrtarstva. Vraćam se na ono što je naš posebni motiv i želja bila, da današnjim dolaskom na ovo vrijedno poljoprivredno gazdinstvo kod dobrih domaćina pošaljemo još jednom poruku dobrog primjera i dobrog, da kažem, poziva za sve ostale poljoprivredne proizvođače da ovo treba da bude ugledno poljoprivredno, jedno od uglednih poljoprivrednih domaćinstava u Crnoj Gori, vjerujući da ćemo ih iz dana u dan imati sve više. Zajedno, udruženo, prije svega posvećenim vrijednim radom domaćina, njihovih porodica, kontinuiranom podrškom stručnih službi, podrškama koje se kreiraju sa nivoa ministarstva, jednako kroz agrobudžet, sve više kroz evropske predpristupne fondove. Siguran sam da će ova poruka o kvalitetu naših poljoprivrednih proizvoda doći do potrošača. Siguran sam da ćemo neke predrasude i neke komplekse inferiornosti prevazilaziti. Siguran sam da će ova poruka o kvalitetu i vrijednosti, nutritivne vrijednosti naših domaćih proizvoda doći i do trgovačkih lanaca, do turističkih kapaciteta i da ćemo svi zajedno biti, da kažem, na tom projektu stvaranja nove vrijednosti, stvaranja novih radnih mjesta, što sve zajedno treba da doprinese rastu ekonomije Crne Gore i stvaranju, da kažem, nove vrijednosti. To je naša misija, zbog toga smo danas ovdje u Podgorici, u Donjim Kokotima, zbog toga ćemo za narednih par dana u srijedu vjerovatno biti već u Nikšiću, a ko zna gdje krajem nedelje. To je naša obaveza, naš zadatak i metodologija našeg rada.